Minut za svetu Božju reč, sveto evanđelje po Jovanu, poglavlje 19. od 19. stiha, čitamo nadalje. Pilat pak napisa natpis i metnu na krst i beše napisano Jaša spasitelj Nazarećanin car judejski. I onaj natpis čitaše mnogi od jevreja, jer mesto beše blizu grada gde razapeše Hrista, i beše napisano jevrijski, grčki i latinski. A jevrijski glavari sveštenički govorak u Pilatu ne piši car judejski, nego da je sam sa sebe kazao ja sam car judejski. A Pilat odgovori što pisah, pisah. A vojnici kada razapeše Hrista, uzeše njegove haljine i načiniše četiri dela svakome vojniku po deo i dolamu, to je donju haljenu, a dolama ne beše šivena, nego izatkana s vrha do dna, onda rekoše među sobom da je ne cepamo, nego da bacimo kocke za nju, kome će pripasti da se zbude pismo koje govori razdeliše haljine moje među sobom i dolamu moju baciše kocke vojnici, dakle tako učiniše. Psalm 22:18. Pilat je razapeo Hrista, kada se to desilo, onda je napravio taj natpis, Isus, car judejski, u stvari njegovo ime je Jaša, spasitelj, car judejski. I tu je bilo, dakle, sve je to, to mesto je bilo blizu Jerusalima, Golgolet, Golgota, i danas ta lobanja se može vidjeti ispod, dole se nalazi parking, tu je Hristus bio razapet. I onda je tu narod prolazio, jer se tu prolazi kada se ulazi u Jerusalim. I onda su čitali taj natpis koji je bio, kako ovde pisalo, napisano na jevrejskom jeziku, na grčkom i na latinskom, tako da su, svi jevreji su bili pismeni, znali su da čitaju hebrejski, stranci su znali da čitaju grčki i znali su da čitaju latinski, pošto su to bili službeni jezici koji su korišteni. Jevrejski poglavari sveštenički govorak u Pilatu ne piši car judejski, nego da je sam rekao ja sam car judejski, zato što oni su želeli da on bude kao varalica razapet, ali Pilat, koliko god je bio neznabožac, on je ipak napisao ono što jeste, kaže ti si car, da ja sam rođen da budem car, i on piše Jaša spasitelj car judejski. I on kaže, katafti, katafti, što pisah, pisah. Nema više promjena i to je tako odstalo. Dakle, natpis nad njegovom glavom, dok je on visio među dva razbojnika, među koje je bio razapet, jeste car judejski. I jevreji, umjesto da izaberu Hrista kao svoga cara, oni su izabrali Pilata, koji je bio otelotvorenje satane na zemlji, ne, to je Pilata Cezara, otvorenje satane na zemlji, umjesto da izaberu Hrista, a Hrista su razapeli na krst. I to je ono što jeste veliki problem koji je njih zadesio, i Bog im je dao još milosti, još 40 godina nakon tog događaja, da se vrate k njemu, ali oni se nisu vratili, i konstatacija u Evanđelju po Jovanu u prvom poglavlju svojima dođe i svojega jednostavno ne primiše. Odlučili su da njihov car bude Cezar umjesto da bude Hristos, a Hrista su tražili da bude razapet i da bude pogubljen, da bude stavljen među zločince, i onda su njegovu gornju haljinu pocepali na četiri dela vojnici i podelili je, ali donju haljinu koja je bila uz telo, pošto je bila izatkana iz jednog komada, da je ne bi cepali, oni su je podelili međusobno prema psalmu 22. gde kaže za dolamu moju, za tu donju haljinu bacaju ždreb, bacaju kocku, i onda je jedan vojnik dobio tu donju Hristovu haljinu, dobio je za sebe. I zaista svaka reč u spisima Staroga Zaveta vezana za Hrista i njegovo stradanje se ispunila, i njegovo stradanje na krstu Golgote je otkrilo stanje Božjega naroda u vreme kada je on utelovljen i kada je on hodao zemljom, je takođe otkriva stanje Božjega naroda pred njegov ponovni drugi Hristov dolazak. I baš kao što su izabrali Cezara jevreji i bunili se zato što su tvrdili da on nije njihov car, a on jeste njihov car,
Baš tako će se i na kraju vremena istorije spasenja ljudi opredeliti za zver, za žig, za lik zveri, umjesto za živoga Boga, i onda će svemu doći kraj. Nek vas Bog blagoslovi da budete na strani Hristovoj i da ne budete oni koji će se pokloniti Cezaru, već da budete oni koji će se pokloniti Hristu. Lep pozdrav svima.